Fudbalere Slobode sutra očekuje jedna od najvažnijih utakmica sezone. U okviru 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine na stadion Tušan dolazi direktni konkurent u borbi za opstanak Zenički Čelik. Navijači Tuzlanskog kluba polako gube strpljenje s obzirom da Sloboda već 13 prvenstvenih utakmica ne zna za pobjedu, a posljednji trijumf upisala je 14. septembra kada je savladala Borac 3-1. Toga su apsolutno svjesni u klubu, a šef stručnog štaba Gradimir Crnogorac i igrač Samir Bekrić se nadaju da će sutrašnji duel protiv tradicionalnog sportskog rivala biti prekretnica i da će Sloboda prekinuti taj crni niz i napokon upisati četvrtu pobjedu sezone. Analizirali smo i protekli period. Išao sam uživo da ih gledam protiv Radnika iz Bijeljine i mislim da ćemo dobro parirati ekipi Čelika i nadam se da ćemo konačno ostvariti 3 boda. Mislim da ovi momci zaslužuju i svi u klubu da konačno krenemo sa pobjedama i da konačno i nas malo krene. Svi su u trenažnom procesu osim Dejana Uzelca i Miloša Stojanovića. Vidjet ćemo još danas na zadnjem treningu šta će biti s njima dvojicom. Uglavnom, svi ostali su spremni i jedva čekaju da ističe na teren. Ja se nadam da ćemo sutra pokazati svoje pravo lice. Ove dvije utakmice nismo bili na nivou željeno. Radili smo sjajno pripreme i ja mislim da je vrijeme da naplatimo. Mnogo smo uložili truda, snoja, što kaže, i tako da ja se nadam da ćemo sutra uz podršku publike doći do pobjede, jer ona nam je jako bitna, jer imamo jako mladu ekipu koja je malo pogubila samopouzdanje, ali momci su ti sjajni, svi imaju kvalitet i sutrašnjom pobjedom i oni bi se opustili kako bi u narednim utakmicama bili što bolji. Utakmica Sloboda Čelik igra se sutra od 15 sati, a drugi tuzlanski premijer ligaš Tuzla City u nedjelju od 18 sati na Grbavici gostuju Željezničaru. Ovo je još jedna u nizu teških utakmica u drugom dijelu sezone za izabranike trenera Elvira Baljića. Mislim da ćemo igrati sa jednom od najboljih ekipa u našoj ligi koji su trenutno i u formi, svaki utakmic igraju sve bolje i bolje, međutim, što mogu da kažem, da pokušat ćemo da igramo što bolje, da igramo svoju igru i da pokušamo da osvojimo bodove protiv Željezničara. Ostali parovi 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine su Radnik Zvijezda 09, Sarajevo Mladost, Velež Borac i Široki Brijeg Zrinski.